بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Drage džematlije, draga braćo i cijenjene majke i sestre u dini islamu, dragi moji studenti i studentice, draga omladina, uvaženi glavni imamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja u istinu ne mogu ovako da odolim kad me zovu na predavanja ovako moji studenti, da se ne odazovem, iako kao profesor i evo čovjek već koji u godinama, jeli, i imam porodicu i svoje obaveze, jel tako, i evo na ovom svjetskom planu, a svjetska unija na stotine dođe svaki dan ti nekakvih poruka, deklaracija, proklamacija, ovoga, onoga, pa zauzeto se doista, ali ne mogu da odolim, a da se ne odazovem, pa našem vrijednom studentu Harisu. Dakle, obećao sam da ću doći ovako u ovaj džemat vaš ovdje. I evo, hvala dragom Allahu Đelešanuhu koji nas je poživio i omogućio da dođemo. Ja ću gledat da budem kratak, da ne duljim. Jer imamo još ovdje ovi vaši bulbula, jel tako, pored ovih naših zeničkih dole sa Islamskog pedagoškog fakulteta, imamo ovdje ovi vaši, jel tako, koje je muallima spremala, a to su vaša djeca, vaše kćeri, jel tako, ili unuke, pa vi željno čekate da ih čujete, a i mi hoćemo da ih čujemo. Ali evo da malo pokušamo ovo što su nam ovi lijepi glasovi našega hora dole govorili i Haris Efendija, Edin Efendija spominjali, da ovako malo ovo uvežemo. Tamo je naslovljeno, pretpostavljam da je Haris Efendija vam kazao da treba da govori na temu Ashab koji je krenuo u susret Bošnjacima. Malo to izgleda ovako nejasno. Čekaj, ashab. Ko su ashabi? Oni koji su živjeli uz poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Tako. Njegovi drugovi. Koji su povjerovali u njegovu poslaničku misiju i uz njega živjeli. To su ashabi. Nama islam donio sultan Mehmed Fatih. Koji se rodio, da biste ovo razumjeli, morate biti koncentrisani. Da biste ovo razumjeli, da biste koncentrisani, bez ikakvih šumova. Ja ću skratiti maksimalno. Ali da bi mogli razumjeti čemu se govori, morate biti koncentrisani. Nama donosi islam sultan Mehmed Fatih, koji se rodio 800 godina nakon odlaska poslanika sa ovoga svijeta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao sa ovoga svijeta, preselio na ahiret, jer je imao ljudsko biće, 632. godine. A sultan Mehmed Fatih se rodio 1432. 800 godina, tačno. Pa valja onda odraste, pa naraste, pa zauzme Konstantinopolis. Konstantinopolis je u to vrijeme bio baš kao danas Washington ili Moskva. Najveća prijestolnica svijeta poznatog. Najjača vojna sila tamo. Trebalo sultanu da on to zauzme, da osvoji, da, jel tako, pa da onda vamo krene prema Balkanu, vamo prema Bošnjacima. Šta ovaj profesor priča? 800 godina prošlo ashab, kakva to veze ima? Ali ima. Slušajte me šta ću vam reći. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru, u Mekki više neće niko da vjeruje. Ko je povjerovao, povjerovao. Počeli da proganjaju, da ubijaju, da maltretiraju, da rade razne, jel tako, i ubijaju muslimane i razne prijatnosti im činimo, poslanik čini hidžru. Imate onaj film koji, ako niste gledali, preporučujem, pod zastavom Muhammeda. Ili poruka islama, originalno Risale, The Message na engleskom. Ima i na arapskom prevedenje, poruka islama, to 3 sata traje film. Davno je to snimljeno. Taj film, snimanje njegovo je koštalo 100 miliona dolara. 100 miliona dolara, čovječ, nešto veliko. Preporučujem vam da pogledate to. Nema tamo da se prikazuje lik Božije poslanika. Ne može niko poslanika glumiti. To tamo kod šija, kod ovi što su tamo, ne znam, neke sekte, oni mogu da glume sve živo. Oni se igraju naš. Pa poslanik se ne može glumiti, ne može niko poslanika glumiti. To je sveto nešto, je li tako?
Ne prikazuje se Božji poslanik, ali jasno je da je to on. Ima ona scena, ovi stariji su to gledali, vjerovatno, ali samo da vam skrenem pažnju. Pošto danas puno toga gleda što je beskorisno i nema hajra u njemu, ali ovo je jako dobar film. Treba ga pogledati neko puta sa porodicom svojom. Ima to tamo prevedeno i sad je dostupno, jeli? Lako je to pronaći, besplatno. Ona deva kad ide, poslanik došao u Medinu, učinio hidžru. Ona deva ide. I sad gore poslanik kao neki štap ima, kao ruka neka ovako. Ide, a stanovnici Medine izletili svi, hoće poslanika svako sebi da svrati. Zamislite da poslanik dođe u Fojnicu, subhanallah. Ili u Visoko, ili u Sarajevo. Mi vjernici hoćemo da ugostimo poslanika. Da tu dođe poslanik. Božji blagoslov, Božja milost. Allahova zaštita. Jer onaj ko izmeti poslaniku, ko izmeti njegovoj vjeri, Allah njemu izmeti. Allah je njemu na pomoći. Allah njega štiti. Allah tu osobu voli. Svi izletili hoće poslanika, da im uđe poslanik. A poslanik kaže, pustite ovu devu, neka ide ova deva. Ona zna gdje će stati. Opet malo lete, svi hoće devu sebi da svrate. Da tu sjaše poslanik i da bude gost kod njih. Poslanik kaže, pustite, ona je naređena, ona zna gdje treba da dođe. I onda deva ide i dođe na jedno mjesto i onda sama spusti se na one prednje noge i dole onda da se može sjahat sa nje. I poslanik silazi, kad tamo to na ulazu u dvorište jednog čovjeka koji se zove Halid sin Zejdov, Halid ibn Zejd. Ovo Zejd je veliko ime, muslimansko, arapsko. Ovih dana je preselio na ahiret jedan Zejd. Čuli ste? Ste čuli? Zejd Dukmenić, rahmetno duši njegovoj, koji je rođen od oca katolika, matire katolikinje u Njemačkoj, sportista, vrhunski bio, 92. kad se zaratilo. Tamo svjetski prvak, ne znam u čemu, u Njemačkoj, u Italiji, možda hoda. A Hamza Efendija Subašić sa njim radi, tamo radi, on prima islam. I onda dolazi ovdje. Pa je bilo to hranitelj našem rahmetli Aliji i komadant one specijalne jedinice Crne Labodovi. Što je bila ulazila tamo, one najopasnija mjesta tamo. Preselio je ovih dana da mu Allah, dragi džennet, podari lijepi. Ali vidite ovo Zejd, on je uzeo to ime Zejd. E ovaj Halid, sin Zejdov, je bio vlasnik te kuće gdje je djeva sjahala. On je imao nadimak Ebu Ejub, Ejubov otac. Ensarija. Stani, kaže, ulazi, domaćine, kaže, selam alikum, alikum selam. Ja bih, kaže, kod tebe ovdje ocijao. Bujrom, ovaj se čovjek obradovao. Zamislite, dođe Allahu poslanik. Poslanik gospodara svjetova. Posljednji. Ima i 124.000 je bilo Božih poslanika. 124.000. Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zadnji. Nakon njega nema drugog poslanika do sudnjega dana. On se obradovao, sve dao, on i njegova supruga što imaju, evo na raspolaganje. Poslanik je tu u njegovoj kući ostao od 6 do 7 mjeseci. Više od pola godine, dok se nije napravila džamija poslanikova, on je sobe gdje će poslanik živjeti. On je puno izmetio poslaniku. Poslije sve bitke učestvovao, sve bitke. Kad je poslanik otišao, poslanik mu činio dovo. Interesantno je, oni koji su bili uz poslanika i njemu izmetili i puno za islam dali, žrtvovali, da je Allah njima nadoknadio, da su dugo živjeli, da su veliki imetak imali, da su veliko potomstvo imali. Tamo kaže, kad bi neko od njih umri, nije mogao kad se nosi njihov tabut, niko drugi da priđe osim njihovi sinova, unuka i praunuka. Niko drugi. Zašto? Toliko ih ima. Poslanik je preselio na Ahiret 11. godine po hidžri. A ovaj ostao da hizmet i dalje vjeri Allahovoj. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, la tuftahunna al-Konstantinijetu fe ni'mal džejšu džejšuha wa ni'ma al-emiru emiruha, kama kal sallallahu alejhi ve sellem. Sigurno ćete zauzeti Konstantinopolis.
To je najveći, to je prijestolnica, glavni grad najveće svjetske sile tadašnje. To je Bizant, Bizantija čovječe. To je daleko od Medine, gotovo 3000 km. 3000 km daleko. Zauzet će Konstantinopolis. Divna li je ta vojska koja će to postići i divan li je taj vojskovođa koji će to ostvariti, koji će na čelu te vojske biti. Ovaj hadis je bio poticaj muslimanskim vojskovođama, muslimanskim borcima, da idu da pokušavaju zauzeti Konstantinopolis. 50. godine po hidžri, 40 godina nakon što je poslanik otišao sa ovoga svijeta, krenula je jedna vojna ekspedicija koju je predvodio tadašnji sin tadašnjeg halife Muavije. Tri hiljade kilometara ići čovječe. Bizant vamo, imaju gardistu, garda. Bizantija, 1000 godina postoji država. Uređeno vojska, vojna sila. To kad kreneš, poselami se sa svim svojima, mala je šansa da će se vratiti. Pogod toliki put. Ali u toj vojsci, ili sa tom vojskom, je krenuo Ebu Ejub al-Ansari, koji je tada imao preko 80 godina. U nekim predajama 90 godina. Bio je vitalan. Još. Krenuo sa vojskom. I došli su oni na Bosfor. Oni koji su bili u Istanbulu znaju šta je Bosfor. Tako. Ljepote. Džennet na Dunjalku, jel? I more, i brda, i tamo Azija, vamo Evropa, Allahu Ekber. Došao na Bosfor. Sad ne mogu dalje ovamo. Preko Bosfora vamo opasno puno. I jedno veče, kad su sjedili ovi muslimanski borci, da vide planove, Ebu Ejub zove ovoga komadanta. Kaže, odi ovamo. Sine, kaže, on je već blizu 90 godina. Kaže, sine, ja osjećam da se meni bliži kraj. Ja osjećam da se meni bliži kraj. Neka znate da ću ja sutra umrijeti. Allah, dragi, od svojim čestitim robovima, dadne tačan išaret da znaju kad treba s ovoga svijeta ići, pa da puno Allaha spominju, da puno tekbire uče, da puno dove, da odu spremni, jer ne daj Bože da umriješ kakav grijeh čineći, sa kakvom flašicom ili čašicom ili zagrljaju neke tamo razvratnice. Kako čovjek umre na ovome svijetu, tako će biti proživljen na onom. Zadnje što si radio na ovom svijetu je prvo što će biti na onom svijetu. Zato Allah svojim čestitim robovima daje ove išarete. Kad će otići da se spreme. Jer nama je svima ići. Niko od nas nije došao da bi ostao. Oni koji misle da su došli da ostanu ovdje, ne znaju ništa, to su kod djeca. To su naivni. Blentavi skroz. Ono. I nismo došli, volim da ostanemo. Ostaje nešto drugo. Ostaju djela naša, ono što smo radili, naši potomci, inša Allah, a mi idemo. Valja ići, Meho! Ej, valja ići, i meni i tebi, svima. Da si najzdraviji, najzdravija, valja ići. Nije niko ostao, neš, niti ni ja. Ali da bi se umrlo, ne treba biti ni star, ni bolestan, jel? Mnogi misle, vezuju bolest za starost i za bolest. To su samo dva u nizu, nekoliko stotina razloga zašto ljudi umiru. I ovaj ashab kaže, slušajte ovo, osjećam da ću ja, da meni valja se odazvati da ovaj melek smrti će uskoro doći, ali imam jednu želju. E, slušajte ovo, ovo ima veze sa nama, Bošnjacima. Slušajte me dobro, kratak ću biti. Imam jednu želju. Šta je, kaže, reci. Reci, evo, ju, ti si naš, ti si... Služio Božijem poslaniku, ti si nešto veliko. Mi živote za tebe ćemo dati svoje. Šta hoćeš? Koja je tvoja želja? Kaže, kad umrem, molim vas, ako možete ikako, na večer neki mali čamac nađite
On je tamo s one strane, Bosfora, Azija, vamo je Evropa. Molim vas, kaže, prevezite me jednim čamcem. Jedan čamac ovamo, pa me prevezite ovamo. Ila erdila adu, u dubinu neprijateljske zemlje. Ovamo me duboko unesite dokle možete i onda me ovamo zakopajte. Ovamo me zakopajte. Vamo, s ove strane. Dobro, kaže njemu ovaj komandant, oni su borci. Znaš, oni se ne boje smrti, ne boje se neprijatelja. Pripremit ćemo mi to, kaže, inšallah, ti nama dugo živiš, još sad, kažemo lijepo riječ, ali inšallah, ako bude kako si rekao da ćeš umrijeti, uradit ćemo to. I stvarno, sutradan se desilo, ovaj umro čovjek. Ebu Jebel Ansari. Umro. Došao melek smrti i umro. Ali prije, tada ga pitaj, ja ovaj detalj, ovaj, pita ga, zašto ti to hoćeš dok je bio živ? Zašto ti to hoćeš? Zbog čega? Slušajte šta je rekao. Ovo ima veze sa nama bošnjacima. Hoću, kaže, da bude moj kabur s one strane tamo. A s one strane tamo to smo mi, to je ovamo, prema nama. Mi bošnjaci smo ovamo, 1000 kilometara daleko od Istanbula, 1000 i nešto kilometara. Kopnom kad se ide Sarajevo, Istanbul je oko 1100 kilometara. Nekad sam ja išao ranije preko Bugarske i Niša tamo i Sofije. Hoću, kaže, kad bude sutra u kaburu svom ležao, da čujem topot konja koji će nositi, kaže, borce na Allahovom putu, koji žele da svjetlo Allahove vjere da obasja njihova srca. Tamo, to jest ovamo gdje smo mi, imaju oni koji čekaju da im svjetlo Allahove vjere dođe. A ko je bio tamo s ove strane? Pa mi, dobri Bošnjani, čestiti Bošnjaci i Bošnjakinje, koji se ranije malo drugačije zvali, jel? Razni su nazivi bili. E taj čovjek je htio da dođe ovamo i krenuo nama u susret. Ali, zbog nekog razloga, on to nije uspio. Trebalo je da prođe gotovo 800 godina još, pa da se rodi sultan Mehmed Fatih. Ima ona serija, u prvi put vidim da na televizijama fine serije prikazuju, sve su neke tamo gluposti, badaleštine, bezobrazluci. Tamo ovaj prvi put da vidim seriju koju vrijedi gledati, ono Ertugrul. I ono vam preporučujem isto. Samo ono je dugačko. Ertugrul je bio predak. Čukun dedo tamo sultana Mehmeda Fatiha. Ono govori ko su bile Osmanlije. Nisu Osmanlije bile ko što je Ivo Andrić lagao da su na kolac nabijali. Bolan Ivo, nisam tog Ivu nikad vidio, ali čitao sam njegove knjige pa sam vidio kakve gluposti je pisao i lažov, jedan veliki, najveći četnički ideolog je Ivo Andrić. Niko nije doprinio da četnička ideologija bude tako jaka, uhranjena, kao Ivo Andrić. Jer njegove knjige jesu laži i bedastoće, izmišljotine, gnusne laži. To čitaju naša djeca, bez kritičkih osvrta. I među Bošnjacima, ja znam, ima oni koji bi sada mene nabili tamo na naš ovaj. Šta ovaj priča, profesor? Počitajte knjige njegove. U knjigama Ive Andrića nema normalnog Turčina, nema, sve su to neki idioti, kreteni, lopovi, sve nešto. I tamo opisuje 23 stranica kako nabijaju na kolac onoga. Pa bolan Ivo, da su na kolac nabijali kao što si lagao tamo, ne bi bio ti Ivo, nego bi bio Ibro. Davno i ti tvoj čukun de čača bi bio tamo, bio bi Ibro. Ono pokazuje ko su bili ti ljudi, koliko su bili pošteni, koliko su se borili za pravdu. Prošlo je 800 godina, se rodi sultan Mehmed Fatih i da nama donese ovdje svjetlo
islama, a mi ga željno čekali. Željno ga čekali. Jer vidite, braćo moja i sestre, din islamu. Kad čitamo Kur'an, trebamo razmišljati njegovim porukama. Nije samo tamo da proučimo što za umrli, pa lilla il fatiha, onome, pa lilla il fatiha, onome, pa lilla... Onda jednom kaže, dosti vala, lilla il fatiha, jedno za nas, isto. Treba i za nas žive. Za umrli ćemo doveći, nije problem. I da se prouči nešto, nemoj samo lilla il fatiha, onome, pa onome, treba i za nas. Allah objavio Kur'an za nas žive, da nam bude putokaz, smjerokaz. Kada čitamo, treba razmišljati o njegovim porukama. Jedna od poruka kuranski, koji se slabo razmišlja, a važna je za nas, i tako, koja kaže Wallahu la yahdil qawma zalimin. Ili inna Allahe la yahdil qawma zalimin. Ponavlja se više puta u Kur'anu časnom. Allah neće uputiti narod koji je zulumčarski, koji zulum čini, koji je nepravedan. Kakve to veze ima sa nama, Bošnjacima? Imajte kako. Jer Bošnjaci su među evropskim narodima u velikoj mjeri primili islam. Nisu oni svi primili. Bilo je tamo Bošnjaka i pravoslavaca i katolika, jeli. Onaj Ilija Garašanin, onaj načrtanje, što je ono šeitansko načrtanje. To je nacrt o stvaranju velike Srbije. Kada je počela Osmanlijska država da slabi, pa on pravi projekat da svi Srbi žive na Balkanu jednoj zemlji. U načrtaniju, znaš šta kaže? Slušaj čovječe, slušaj, ja to načrtanije gledao, originalno. Ima ono na internet, pogledajte. Na stari srpski jezik. Kaže, imamo problem veliki u Bosni i Hercegovini. 1844. je izašlo na načrtaniju. Prije 170 godina. Prilike. On kaže, slušaj, imamo problem, kaže, u Bosni i Hercegovini, u zemlji Bosne. Tada je bilo Bosna, nema Hercegovina. Mojte nasjeda tu, Bošnjaci, Bosanci, Hercegovci. Ne znam odakle je Bosanac, jel od čela dol do pupka, Bosanac, a ispod pupka, da prostite, dole u Hercegovici obratno. Kako je, ne znam, kako podijeli to. Bošnjaci u Hercegovini, i u Bosni, i u Fojnici, i u Sanđaku, i u Krajini, Bošnjaci. To je petljanija. Kaže, imamo problem veliki u zemlji Bosne. Koji je problem? Tamo, kaže, imaju Bošnjaci, Mohamedanci. On su nas zvali tada Mohamedanci. Ono, pogrdno to je, bilo pogrdno. Kao kristijani, ono, kristijan za Krist. Krista, ovo, Mohamedanci, vezano za, pošto oni obožavaju Isusa Krista, misli da mi Mohamed, mi ne obožavamo Mohamed, ali selama. Zato savjetujem vam, djevojke, i vi ostali. Kad ustanete, ono se uči, dobro nam došao, nemojte stavljati ruke ovako. Molim vas. Ja kao alim sa dužan kažem, stavite ruke, spustite. Nemojte staviti ruke ni ovako. Nije se u namazu. Ovo se ruke stavljaju kad se pred Allahom stoji. Mi ne obožavamo Hazreti Muhammeda, iako ga volimo. Nemojte stavljati, zapamtite ovo i prezdjesite vašima. On stavljaju ruke da, pred, u namazu se ruke stavljaju samo ovako. Ruke se stavljaju normalno. Ili možda nekoga boli ruka, da se, to je druga stvar. Ali on se stavi kao u namazu, toga nema. Mi ne obožavamo Hazreti Muhammeda, iako ga beskrajno volimo i poštujemo. On kaže, imamo problem. U zemlji Bosni imaju Bošnjaci, Mohamedanci. Imaju, kaže, Bošnjanci pravoslavne vjere. Bošnjaci pravoslavci. Čuj, molim te. Imaju Bošnjaci, kaže, katoličke vjere. Oh. Nema Srba i Hrvata, ne spominje ušte. Toliko i tada malo bilo u zemlji Bosni, da ne se ne vrijedi da se spomenu. Toliko i malo bilo. Otkud onda se nam putovi toliki Srbi ovdje i Hrvata? Otkud? Ej, propaganda. Laži, petljanije, propaganda. Počeli onda serviraju ovom Bošnjacima koji su bili pravoslavne vjere, da su oni Srbi. A ovima katoličke vjere da su Hrvati. I ovi odeši u Hrvatsku, već nešto što odeši. Nego hoće da uzmu od zemlje Bosne odmah sa sobom. Čo, kako ćemo mi bolo? Dobro. Dakle, ovdje u zemlji Bosni su čestiti ljudi bili, pošteni, pravedni. U Kur'anu piše da Allah neće uputiti narod koji je zulumčarski, koji je nepravedan. Šta to znači? To znači da su naši preci, dobri Bošnjani, čestiti Bošnjani, čestite Bošnjanke,
da su bili pravedni, pošteni, čestiti, pa im je Allah dao najveću blagodat koja ima na ovome svijetu. Najveća blagodat koja je? Da znaš za Allaha. Jer najveći gubitnik je onaj ko ne zna za Allaha. Ko se ne sprema za susret sa Allahom. Sutra, kad melek smrti dođe, pa raskopča dušu od tijela. Naš svijet ga zove Azrail, ono. A? To je jedna diskonekcija. Diskonektuje. Ali ima šifra on tamo, koji čuva. Jer ono što mi zovemo smrt, maut, kuranski maut, to znači siletun, veza, povezano. Ono umro za nas ili umrlo, ono tamo se povezao za svijet vječnosti. Jel tako? Melek smrti, kad dođe i uzme dušu. Šta se dešava sa tijelom? Tijelo postaje leš. Lešina. Oni najdraži tvoji će te odnijet, balane. Najdraži sinovi, braća, prijatelji. Tebe, draga majko i sestro, djeca tvoja će te odnijet da te zakopaju pa nekoliko tona zemlje od ozgo sa tresu. I njih će sutra tako, to je Božji zakon. Ovo je kad prirodna smrt kad je u pitanju. Kad se urme u normalnim okolnostima, ne budu ona masovne grobnice. Ono. Zato je najveći gubitnik onaj ko ne zna za Allah. Zato čuvajmo ovu vjeru, braćo moja i sestre. Čuvajmo ovu vjeru. Za ovu vjeru se, da bi ti musliman bio, neko je svoju krv lio. Evo imaju ilahije, tamo znam da ovi naši studenti, studentice, ova dječica, da uče ove ilahije. Da bi ti musliman bio, neko je svoju krv lio. Skoristimo ovu slobodu koju imamo. Slobodu koju imamo. Velika blagodat. Evo moj student Haris Efendija je kazao da sam član Vijeća povjerenika Svjetske unije islamskih učenjaka. To je jedna velika asocijacija koja okuplja preko 90.000 učenjaka iz svih dijelova svijeta. To su oni učenjaci koji ne daju bilo kako pretjerivanje, ali ne daju ni umanjivanje. Zato su oni na udaru sila zla sada. A nažalost, evo, među te sile zla sada se ubraje ovamo i zemlje koje tvrde nose tamo zastave na kojima piše la ilaha illallah, ali svoje novinare sjeku na komade. Kao što je kraljevina Saudijska Arabija. I tamo oni Emirati razvratni. Jer nema nigdje razvrata kao što ima u Dubaju i Ebu Zabiju. Na Dunjaluku čitavome. Odgovorno ovo tvrdim. Nemaju ništa o islamu pričati. Oni su davno izgubili kredibilitet. Mi čuvamo islam ovdje. 600 godina. Neko pravi džamije. Pa održava džamije. Pa čisti džamije. Pa izmeti džamijama. Pa onda dođu zlotvori, sruše džamije. Pa opet pravimo džamije. Pa ne znam koji put. Pa tako. I sad oni nama dođu, kažu tamo, ne valja ovo, ne valja ono, bidat ovo, ne valja. A jest kod vas, hvala tamo. Jest u vas to valja. Što ne kažete onom bezobraznom, onom je princu. Za jednu sliku dadne 450 miliona dolara. Jednu sliku. Slika. 450 miliona dolara, čovječe. Pa rat dole poveo u Jemen, da te Allah sačuva, ne mogu tu da pričam, da nam ne bi kvario lijepo raspoloženje. Mi ovdje imamo slobodu, koristimo ovu slobodu koju imamo. Oni koji su na pozicijama vlasti, bilo svjetovne ili vjerske, hoću i njima da kažem nešto mnogo važno. Ja nisam zagovornik one teze koja govore, kaže, čim je na vlasti, odmah sto tamo neki lopovi ili nešto. Ne, to nije Bože sačuva, to nije tačno. Mora neko i na vlasti biti. Ali, dragi moji Bošnjaci i Bošnjakinje, koji imate neku vlast, ili vjersku ili svjetovnu, trebate znati da što je pozicija veća i fotelja veća i ono plata bolja, naravno, je li tako? I odgovornost je veća. Odgovornost je veća. Zato radimo zajedno. Približavajmo se. Mi trebamo jednim drugima. Nas je malo ovdje. Malo skroz u ovoj zemlji Bosni. Vidite li ove sile zla da su se uzdigle da
Oni koji su pucali po Sarajevu sa onih brda okolo i činili zlodjela, sad mogu biti, nije samo gradonačelnici, nego mogu biti premijeri, mogu biti predsjednici država. A naše generale, što mi ovo, počne mi tlak skakati, ovo čim odmah sjetim ove hilne i nepravde. Naše generale hapse, koji su branili ovu zemlju. Nama ne smeta što zvona zvone, što se krste, to je njihovo ispovijed, mi poštujemo to, mi imamo svoju vjeru, ali ne dirajte našu. Stoljećima žive ovdje, evo, Sultan Mehmed Fatih ovdje, koliko kilometara gore, ovo Miodraž, kako se zove, Milodraž. Dao im povelju, bolom. 500 godina prije Ujedinjenih nacija, prije tamo povelja o pravima čovjeka, kakve tamo, 500 godina prije čovječ. Dao im prava, sva živite, uživajte. Ko darne u vas, u vaše crkve, imat će posla sa mnom. Zaklinje se tamo sa 124.000 Božih poslanika, sa mushafom, sa sabljom koji je naslijedio od pegambera, sallallahu alejhi ve sellem. Piše sve, čuvaju to, vi znate ovdje, tako je Efendija, u vamu, samo čuvaju dobro to. Ali, nažalost, te sile bujaju. Jer uopšte nije prezreno biti četnik. Šta više, to su vitezovi. Vitezovi ovoga srpskog naroda. Borci. Znate što ona govorila, ona tamo, ne mogu na ovo mjesto da ne kažem, Krmača. Nije drugo nego Krmača. Ona Biljana Plavšić, što je osuđena. Kaže, bošnjakinje ove. Svoje vremeno, imaju snimci. Šta pričaju ovi, kaže, da su ih silovali. One su, kaže, uživale u seksualnom odnosu sa četnicima. Na uzu bila. Zašto treba džehennem? I rupe džehennemske dol da se u vatre gori. Te sile zla bujaju i dalje ovda. Ste vidjeli, je tamo komandant, oni, kak se zovu, oni vukovi sa Drine. Ne znamo ime, a nam on. Njega srpski kandidat, član predsjedništva, kandiduje da bude čovječe ministar odbrane BH. Ministar odbrane, ej, zemlje koju je rušio. I da li je rušio? A naši je generala tamo, Atifa Dudogač, gledajte. Prije njega Mehmed Alagić, srce nije izdržalo. Rasim Delić, to su ljudi zdravi bili, bolom, zdravi vojna lica, stalno u kondiciji, fizički sposobni. Vodi računa hrane, ali nepravda ubija. Evo, brat Zej Dukmenić isto, koji nije imao činove velike, ali je borac bio. On je išao na prvu liniju i tamo i ostavio lagodan život i njegovo srce nije izdržalo druge bolesti koje imaju iskušenje koje ga Allah stavio zbog ove nepravde koja se dešava. Zato, braćo moja i sestre, čuvajmo džamije naše, čuvajmo islamsku zajednicu, vodimo račun ovoj porodici našoj, o djeci. Pomažimo jednim drugima, ne trebaju kamere da snimaju, niti da slikaju ove ljudske. Evo, ovaj naš brat je Bilal došao da snimi, da ga Allah nagradi. Ovo što ćemo reći, što vi lahi se uči, nek ostane snimljeno. Ali, kad se pomaže ljudima, Allahove kamere snimaju. Puno je bolesni, puno je nemoćni, puno je nezaposleni. Najveći džihad je, dragi moji Bošnjaci koji imate firme. Znate što je najveći džihad danas? Borba na Božijem putu. Posao, nać, halal, posao. Posao, halal. Pa otvoriti radnicima da mogu da rade, pa im na vrijeme plate davat, pa, znaš, tako život teče. To je džihad. Najveći stepen islama. Zato pomažimo jednim drugima. Zemlje Bosne će biti, inša Allah. Oni koji su htjeli ovu zemlju da unište, davno su otišli ispod zemlje Bosne. Ispod zemlje Bosne, dole ispod. A na zemlji, iznad njih, sada raste busenje veliko. Znate šta je busenje? Zemlja. Ha? Znam ja, one se požele, Haris Efendija, požele, nisu dugo vidjeli, a malo su uvijek lahi. Evo ja završavam, ovo je samo jednu minutu još. Pažnje vaše. A po zemlji Bosni hodaju čestiti ljudi, čestiti insani. I zemlje Bosne će biti, inša Allahu ta'ala, svakako. Sve dok je ovoga žara s kojim mi Bošnjaci i Bošnjakinje doživljavamo našu vjeru i volimo našega poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Da vas Allah nagradi.
kad ste ovo organizovali i kad ste ovo pripremili,